Da vidimo kakve su to djelotvornosti ljekovitosti meda. O njemu puno znamo. A znamo li išta o sajber pčelarstvu u Bosni i Hercegovini? Novi termin. Pčelari u Bosni i Hercegovini upravo razvijaju jednu kompjutersku aplikaciju za pčelare koji bi tu mogli voditi elektronski pčelarski dnevnik i koji će možda moći koristiti oko 600 pčelara u našoj zemlji. Više o tome reći će nam Goran Mirjanić iz Gradiške, pčelar, profesor na Poljoprivrednom fakultetu u Banja Luci. Dobro jutro, Gorane. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, sad sam spomenula našim gledalcima aplikaciju. Hoće li to značiti da će pčelar moći unositi u elektronski dnevnik sve podatke, jeli, i o pčelama i o medu? Pa upravo nam je i bio cilj da ovom primjenom elektronskog pčelarskog dnevnika olakšamo rad pčelarima na pčelinjaku, s obzirom da dobar dio vremena boraveći na pčelinjaku provedu zapisujući i evidentirajući stanje u svojim košnicama. Želja nam je bila da putem elektronskih pomagala, da se tako izrazim, omogućimo brži i efikasniji rad na pčelinjaku i na taj način skratimo vrijeme boravka na pčelinjaku, čime smanjujemo i ukupne troškove proizvodnje kada je u pitanju proizvodnje pčelinjih proizvoda. I mi smo u toj namjeri imali veliku saradnju sa projektom Farma 2 koji finansira USAID i švedska organizacija SIDA, koji su prepoznali želju elektrotehničkog fakulteta i poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Banja Luci i finansirali su realizaciju ovog projekta koji se već polako primiče svom kraju. Koliko je potreban ovakav jedan dnevnik elektronski pčelarima u Bosni i Hercegovini? Kako oni svi pčelari koji su zainteresovani za ovu aplikaciju mogu da vam se pridruže i da se edukuju? Pa ono što je veoma važno istaći da želja od koje smo, odnosno cilj od koje smo krenuli prilikom izrade elektronskog dnevnika, moram biti iskren da je put bio jako dug i trajao je više od godinu dana od same ideje do realizacije, jeste da smo postavili si taj cilj da na neki način ubrzamo tu proceduru kako bi što prije se pčelarski elektronski dnevnik pojavio na tržištu. Ono što je interesantno da tokom pčelarske sezone koja se sastoji od aktivnog dijela i perioda mirovanja pčela, pčelarski dnevnik funkcioniše samo u onom periodu kada je pčelar aktivan i kada se radi na samom pčelinjaku. Sam princip rada pčelarskog dnevnika se sastoji da sve informacije i sve komande koje pčelar upućuje, faktički upućuje svom mobilnom uređaju, odnosno mobitelu, i sve se preko određene aplikacije usmjerava na njegov računar gdje u jednoj Excel tabeli sve te osobine koje je on primijetio, zapazio, ocijenio se upućuju u tu Excel tabelu i tu se onda na neki način sistematizuje i čak smo našli mogućnost da se i statistički malo obradi u smislu da dobijemo određene srednje vrijednosti za neke od osobina i onda nakon toga pčelar donosi sud, odluku koje matice će mijenjati, sa kojim društvima će ići na pašu, koja su mu pomoćna društva. Sve ono što je do tada radio na bazi, jednostavno rečeno, olovke i papira, sad je to mnogo ubrzano, savremenije. Također želim da istaknem da smo u saradnji mi sa Poljoprivrednom fakulteta, sa kolegama sa elektrotehničkog, pronašli i sve najnovije reference. Najstarije su bile 3 do 4 godine i uvjerili se da u našem okruženju tako nešto slično nema trenutno. Imaju recimo pojmovi kao što su pametne košnice ili slično, primjena senzora u košnicama. Međutim, ovo do čega smo mi došli i do čega smo na neki način, zahvaljujući Farma 2 projektu i što smo i realizovali, smo na neki način možda među prvima ili mogu reći pionirima u tom pravcu. Što se tiče vašeg pitanja, konkretno ovaj projekat smo realizovali i uz pomoć privatne firme Košnica iz Gradiške, tako da svi pčelari koji su zainteresovani za ovu našu, da kažem, projektnu ideju, mogu da se javi putem Facebooka ili web stranice firmi Košnica Gradiška, odakle im onda dalje sve instrukcije i uputstva idu. Svi korisnici koji se u ovom relativno kratkom periodu potencijalni korisnici jave, postoji mogućnost da dobiju godinu dana grace period, besplatno korišćenje ovog pčelarskog dnevnika, a nakon toga ako se uvjere da zaista ima određenog pomaka i da je to zaista jedno dobro pomagalo za nama pčelarima na terenu, onda je
određeni dio koji se sklapaju ugovori i to je onda taj neki finansijski dio koji prepuštamo toj firmi koja onda završava posao zajedno sa pčelarima. Gorane, kada se očekuje da će baš zaživjeti ova aplikacija koju će moći koristiti u Bosni i Hercegovini? Sad je to u nekim početcima. Dobra ideja. Da, pazite jednu stvar. Mi smo, što se tiče projektnih aktivnosti, održali na području cijele Bosne i Hercegovine 12 webinara. Znači, s obzirom na ovu trenutnu epidemiološku situaciju, nismo bili u mogućnosti da boravimo direktno na pčelinjacima i da održimo predavanja pčelarima u 12 opština širom BiH, od Trebinja do Bihaća. Bili smo prisiljeni na takav način da odradimo taj dio obaveza prema financijeru i naše sada obaveze su u pravcu da već od novembra zainteresovanim pčelarima i normalno pčelarima učesnicima ovih webinara šaljemo na njihove mailove aplikacije i oni već od, da kažem, 1. novembra, ali nažalost sad je ipak taj period mirovanja pčela, nisu u mogućnosti da ga koriste. Otprilike s proljeća će ga moći svi koristiti koji se jave i upute zahtjev, dobiju aplikaciju i već od naredne pčelarske sezone će biti u mogućnosti tih nekih 6-7 mjeseci koliko je aktivna pčelarska sezona da koriste pčelarski dnevnik i, kao što sam rekao, da se uvjere u blagodeti ili eventualno ako nisu s njim zadovoljni i da poslije tog grace perioda ponovo stupe u kontakt s nama, konkretno firma Košnica iz Gradiške, i onda preko te firme da onda dođu do nove aplikacije, ali sad na komercijalnom nivou. Tako da je projekat aktivan, realizacija je u toku, svi zainteresovani pčelari mogu da nam se jave. Hvala vam lijepo, Gorane, i puno sreće u daljem radu. Hvala i vama što ste nas sjetili i iskoristili ove medije, kao što je vaša medijska kuća, da propagirate ne samo ove nove cyber metode u pčelarstvu, nego globalno, što uopšte nalazite vremena da pričate o pčeli i o pčelarstvu, i to je svim nama pčelarima u Bosni i Hercegovini velika, velika sreća i velika i dobar jedan vjetar u leđa za naša nova nastojanja. Hvala vam najljepša.